Grad Čačak je ove godine iz budžeta za direktne podsticaje u poljoprivredi izdvojio 67,5 miliona dinara. Ugovor o podsticajima potpisao je 321 poljoprivrednik, od kojih je 51 dobio maksimalni iznos od 400.000 dinara. Subvencionisana je kupovina jednog mlekomata za mlade poljoprivrednike, 9 novih traktora, a 21 poljoprivrednik je kupio poljoprivredno zemljište, preko 250 različitih priključaka i opreme za navodnjavanje. Bavim se voćarstvom, pretežno kajsije u pitanju. Konkurisao sam ove godine za kupovinu kazana za pečenje rakije i mašina za obradu voća. Znači mi to dosta, sigurno je da pomoć od 50%. Nije prvi put da konkurišem. Konkurisao sam i pre dve godine, kada svake druge godine ima pravo da konkuriše. Uzimao sam neke mašine za obradu zemljišta. Tako da mislim da je to jedna dobra mera koja je naša opština sprovodi i znači dosta sigurno kod privatnici. A ove godine tako nekako oko 150.000 otprilike da povraćaja da dobije. Jer to je razmjera da je onoliko koliko ste uplatili, koliko ste tražili. Prvi put koristim sredstva koja opština daje gazdinstvima. Ranije sam koristio iz sredstva koja se dobijaju preko Ministarstva poljoprivrede. Ova sredstva koja sam dobio radi se o sredstvima od oko 400.000 za nabavku kazana za pečenje rakije, to jest za opremanje destileri. Da nije bilo ovih stvari, sigurno ne bih ušao u ovu investiciju, jer je to u ovim uslovima gotovo nemoguće. Tako da je dobra stvar i trebalo bi se nastaviti sa ovom praksom, ako to me niste pitali, ali mislim da treba ići u tom pravcu i u budućnosti. Potpisani su ugovori za dodatnu pomoć i to 13 miliona dinara za subvencije za đubrivo za 470 proizvođača, 10 miliona 600 hiljada za protivgradnu zaštitu, 5 miliona 200 hiljada za prevoz infuznog kukuruza za stočare i 2 miliona dinara za odlazak poljoprivrednika na sajam u Milano i za odlazak žene iz udruženja sa seoskog područja u Trebinje. Pa najviše je konkurisalo za sitnu mehanizaciju, uglavnom su to bile priključe mašine i priključe mašine bilo je i desetak traktora, ali najveći broj je bio priključnih mašina. Ukupno, ako gledamo izdvajanja za Institut za voćarstvo, Agronomski fakultet protivgradnu zaštitu, odnosno protivgradne mere, oko 95 miliona dinara ove godine subvencija, dobre mere također, oko 541 ugovor, 321 direktnih subvencija, 220 ugovora za đubrivo. Đubrivo, veštačko đubrivo je na tržištu veoma poskupilo i mi smo doneli i novu meru da amortizujemo ta poskupljenja tako da naši poljoprivrednici bukvalno ne osete rast cena veštačkog đubriva, već da kroz ova sredstva to mogu da potpuno amortizuju i da čak i budu na dobitku. Prema rečima gradonačelnika za narednu godinu planira se veći budžet za poljoprivredu kao i nove mere. Nažalost i dalje mnogo mali procenat voćara i povrtara osigurava svoje zasade, tako da ćemo naredne godine uvesti novu meru, a to je 100% povraćaja za sadnju šljiva i kajsija na našem, jer to je najzastupljenije, su dve sorte, odnosno dve vrste voća i bit će 100% subvencionisani svi oni koji žele da uđu nove zasade šljiva i kajsije. Todorović je istakao da se lokalna samouprava trudi da osnaži Institut za voćarstvo i Agronomski fakultet, koji je od Naftne industrije Srbije kroz program Zajednici zajedno dobio 9 miliona dinara za novu laboratoriju, a ugovor o toj donaci potpisan je juče.